sam blogerka od 2009. godine i tokom svih tih godina sam se trudila uvijek da pričam neke zanimljive priče i da predstavljam što više pozitivnih ljudi na svom blogu. Kada se pojavio poziv za projekat UNDP-a, prepoznala sam to kao priliku da ostvarim jednu svoju davno zamišljenu ideju, a ta ideja je u stvari bila da na neki način spojim svoju želju da malo više upoznam Bosnu i Hercegovinu i njene ljude i da kroz to pokažem kako Bosna i Hercegovina nije, kao što u zadnje vrijeme sve češće ljudi govore, samo prelijepa zemlja u kojoj ne valjaju ljudi, nego da je to zemlja koja ima zaista puno zanimljivih pojedinaca, pozitivnih pojedinaca i ljudi koji zaista vrijede. Šta me motivisalo da se prijavim na javni poziv Vaš glas, vaša priča, da snimim jedan ovakav film? Pa s obzirom da sam osoba sa invaliditetom i da dugi niz godina radim sa osobama sa invaliditetom, odlično poznajem da u našoj zemlji postoje osobe sa onesposobljenjem koje su vrlo uspješne, ako ne i uspješnije od, hajmo reći, zdravijih osoba u našoj zemlji. Kao što ćete imati priliku da vidite i da čujete u ovom filmu, akterke dokumentarnog filma Sjenke pokazuju da se može, da mogu živjeti život dosljednog čovjeka vrlo kvalitetno iako imaju neki invaliditet. Naprimjer, Almedina Čamdić, ako se kreće s pomoći invalidskih kolica, ona je osnovala svoju samostalnu djelatnost i vodi uspješno tu svoju firmu. Zatim, Venesa Krišto, iako je također osoba sa invaliditetom, pronašla je ljubav svog života, osnovala je porodicu, udala je se, rodila je čerku. Također i Mersiha Fazlić, koja, hajmo reći, može biti primjer za sve nas. Iako je rođena bez gornjih i donjih ekstremiteta, ona je također pronašla životnog partnera i rodila je dvije potpuno zdrave, prekrasne djevojčice. Mersiha Fazlić se pokazala kao vrlo dobra majka, domaćica, supruga. Ja pišem blogove 8 godina i to nisu, ajde kažem, blogovi koji se bave nekim trange-frange temama. To su blogovi koji su poprilično, ajde kažem, društveno angažovani, gdje ja pokušavam, ajde kažem, da malo drugačije promišljam neki način. Ponudim drugačiji pogled na sve ono što se dešava i, ajde kažem, neku možda alternativu onome što se dešava u Bosni i Hercegovini, najčešće kritikujući domaće političare, domaće vlasti i sve ono što mislim da je loše, što je, mislim da je destruktivno za ovo društvo i ono što je, što me nervira. I tako sam, znači, ispisala taj svoj projekat, nazvan BiH ljudi, u kojem sam rekla da ću predstaviti 100 ljudi iz 20 različitih gradova u Bosni i Hercegovini sa različitih lokacija. To sam uradila u nekih pola godine, predstavila, odnosno razgovarala sa 101 osobom, predstavila ih u formi audio intervjua sa transkriptima i uspjela sam, znači, pronaći stvarno zanimljive pojedince koji su u stvari samo mali djelić, odnosno daju samo naznaku onoga kakva Bosna i Hercegovina zaista jeste i kakvi ljudi žive u njoj. Šta mislimo o Evropskoj uniji i evropskim integracijama? Pa u principu, pošto smo mi onako poprilično haotična država, nekako vidim nadu u tome da bi Evropska unija, odnosno njena pravila, mogla donijeti neko uređenje u sav ovaj haos koji mi imamo. Pošto ja nekako zamišljam da država koja može da uđe u Evropsku uniju treba već da poštuje određena pravila i da se drži određenih pravila. I onda nekako u tome vidim nadu da će Bosna i Hercegovina možda dobiti te neke svoje zakone i naučiti da
da ih poštuje i da će na taj način nekako krenuti naprijed, odnosno da će nam svima u toj Evropskoj uniji i evropskom uređenju biti bolji. Dugi niz godina sam imao želju da snimim jedan ovakav film i evo uz pomoć donatora Evropske unije i UNDP-a napokon se ovaj film snimio. Kada sam pisao prilog projekta, cilj mi je bio da pokažem ljudima da je u našoj zemlji sve moguće, da ljudi ne trebaju da budu nezainteresovani i apatični, da ne pričaju samo o svakodnevnim problemima u našoj zemlji, nego trebaju da se pokrenu jer moguće je sasvim normalno i lijepo živjeti u našoj zemlji kao što pokazuju i ove tri heroine u dokumentarnom filmu Sjenke. Ovakve aktivnosti poput projekta Vaš glas, vaša priča itekako su korisne za naše ljude. Prvenstveno što daju priliku da ljudi budu aktivniji, motivišu ih, a i koriste itekako našem društvu u globalu. Jer našoj zemlji treba mnogo, mnogo više pozitivnih priča i vjerujem da će ovakvih projekata biti u budućnosti. Nisam imao neka velika očekivanja, prosto ako živiš u Bosni i Hercegovini moraš biti svjestan njezine realnosti, a to znači da mi prosto živimo u jednom društvu gdje se već godinama pričaju iste priče, vrte iste teme i teško je očekivati da se preko noći nešto promijeni. Ali upravo zbog toga što su oni, znači ti domaći političari kadri, da ništa ne mijenjaju, ništa ne rade, onda imaš i ti obavezu da reaguješ na takve stvari, bez obzira koliko god to tebi izgledalo dosadno, naporno, neinteresantno, ne postoji drugi način. Pa u principu, pošto smo mi onako poprilično haotična država, nekako vidim nadu u tome da bi Evropska unija, odnosno njena pravila, mogla donijeti neko uređenje u celovaj haos koji mi imamo. Pošto ja nekako zamišljam da država koja može da uđe u Evropsku uniju treba već da poštuje određena pravila i da se drži određenih pravila. I onda nekako u tome vidim nadu da će Bosna i Hercegovina možda dobiti te neke svoje zakone i naučiti da ih poštuje i da će na taj način nekako krenuti naprijed, odnosno da će nam svima u toj Evropskoj uniji i evropskom uređenju biti bolji. Kada su u pitanju integracije naše zemlje u Evropskoj uniji, za mene lično dosta toga se priča, a vrlo, vrlo malo se radi. Da nema međunarodne zajednice i međunarodnih organizacija koje najviše doprinose integraciji naše zemlje u Evropskoj uniji, mislim da odgovorni ljudi i ljudi koji su na vlasti ne bi baš bili toliko zainteresovani za integraciju u Evropskoj uniji. Koji je cilj i razlog toga, vjerovatno oni znaju. Ja vjerujem da Evropska unija ima i nedostataka, ali s obzirom da znamo kakve su prilike u Bosni i Hercegovini, da ti nedostaci Evropske unije zanemaruju. I zato vjerujem da bi ulaskom u Bosni i Hercegovini u Evropsku uniju itekako doprinijelo i pomoglo stanovnicima naše zemlje. Kada su u pitanju integracije naše zemlje u Evropskoj uniji, za mene lično dosta toga se priča, a vrlo, vrlo malo se radi. Da nema međunarodne zajednice i međunarodnih organizacija koje najviše doprinose integraciji naše zemlje u Evropskoj uniji, mislim da odgovorni ljudi i ljudi koji su na vlasti ne bi baš bili toliko zainteresovani za integraciju u Evropskoj uniji. Koji je cilj i razlog toga, vjerovatno oni znaju. Ja vjerujem da Evropska unija ima i nedostataka, ali s obzirom da znamo kakve su prilike u Bosni i Hercegovini, da ti nedostaci Evropske unije zanemaruju. I zato vjerujem da bi ulaskom u Bosni i Hercegovini u Evropsku uniju itekako doprinijelo i pomoglo stanovnicima naše zemlje.
kada su u pitanju integracije naše zemlje u Europskoj uniji, za mene lično dosta toga se priča, a vrlo, vrlo malo se radi. Da nema međunarodne zajednice i međunarodnih organizacija koje najviše doprinose integraciji naše zemlje u Europskoj uniji, mislim da odgovorni ljudi i ljudi koji su na vlasti ne bi baš bili toliko zainteresovani za integraciju u Europsku uniju. Koji je cilj i razlog toga, vjerovatno oni znaju. Ja vjerujem da Europska unija ima i nedostataka, ali s obzirom da znamo kakve su prilike u Bosni i Hercegovini, da ti nedostaci Europske unije zanemaruju. I zato vjerujem da bi ulaskom u Bosni i Hercegovini u Europsku uniju itekako doprinijelo i pomoglo stanovnicima naše zemlje. Ja mislim da je iluzija da ulazak u EU može, da će nešto drastično promijeniti. Mi ćemo biti jednako siromašni sa ovakvom pameću i sa ovakvim načinom života i razmišljanja. Ušli u Evropsku uniju ili ne ušli u Evropsku uniju. Ako već hoćete da uđete u Evropsku uniju, postavlja se pitanje da li Evropska unija treba da se prilagodi vama ili vi Evropskoj uniji. Znači, da li vi treba da prihvatite neke standarde Evropske unije da se tako ponašate, a onda da uđete ili da opet budete. Bojim se da ćemo biti opet neka treća liga Evropske unije ako uđemo nespremni u Evropsku uniju. Djelujući kao nezavisni online mediji 4 godine, shvatili smo da je zaista potrebno da napravimo određeni iskorak. Kada su u pitanju web portali i mediji elektronske komunikacije, onda taj iskorak može ići samo u smislu produkcije vlastitih video i multimedijalnih sadržaja. Prijavom na dodjelu sredstava iz grantova Evropske komisije koja se realizira preko UNDP-a, htjeli smo doći do neophodnih sredstava i naravno raditi nešto pozitivno za društvo u kojem djelujemo. Ta sredstva su, eto, zahvaljujući UNDP-u odobrena. Nabavili smo neophodnu opremu i možemo kazati da sve ono što smo kasnije uradili na Global CIR portalu, prije svega vezano za Global CIR televiziju, jedan paralelni projekat koji je srodan sa web sajtom globalcir.com, sve to što smo uradili, producirali, montirali i na kraju krajeva podijelili sa našim gledateljima, ništa od toga ne bi bilo da nije bilo ovoga granta, da nismo uspjeli nabaviti neophodnu opremu. I zbog toga i ova priča je zaslužila da se nađe u našem serijalu Pozitivni Balkan, jer zaista 8 ljudi tokom ovog projekta dobilo je neophodna sredstva da realizira neke svoje ideje. I imali išta vrijednije od toga da mlad čovjek dobije šansu da ostvari ono što je zamislio, da unaprijedi ono za što se već duže vremena bori i da uspije na putu na kojemu svi postavljaju nogu i govore da neće uspjeti, da je besmisleno to što radi i slično. Ovaj projekat zaista cijeli prati našu ideju projekta Pozitivni Balkan, upravo zbog toga što smo mi postavili tezu šta obični čovjek može očekivati od Evropske unije. Kada razgovaramo o Evropskoj uniji, pristupanju Evropskoj uniji i slično, mi uvijek mislimo na neka poglavlja, neke standarde, legislativu i zakonske akte kojima, čijom izmjenom mi se i usvajanjem standarda Evropske unije, mi se približavamo bloku najrazvijenijih zemalja u Evropi. Međutim, šta pojedinac može očekivati od Evropske unije, kakve benefite ona njemu donosi, kakve benefite donosi studentima, kakve benefite donosi privrednicima, poljoprivrednicima, pa na kraju krajeva i medijskim radnicima. Pri realizaciji projekta Pozitivni Balkan moram kazati zaista smo platili danak na iskustvu, budući da je ovo naš prvi projekat slične vrste. Nismo se na početku dobro snašli,
one ideje kako smo ih zamislili naišle su na određene organizacione prepreke. Shvatili smo da je na terenu situacija mnogo drugačija od one kako smo je zamišljali kada smo pisali taj projekat. Bio je dosta ambiciozniji nego što su pomenuta sredstva dozvoljavala, ali evo, nadam se da smo uspjeli ostvariti barem dio onoga što smo zamislili i predložili. Ali evo i ova sama situacija da je jedan nezavisni medij preživio zahvaljujući tim sredstvima, da je unaprijeđen i da ide dalje, jeste jedna pozitivna strana, jer Balkan ostaje bogatiji trajno za jedan medij. Naravno, mi kao mediji zaista smo prepoznali euroatlantske integracije kao ključ za normalizaciju stanja u Bosni i Hercegovini. Nadamo se da ćemo usvajanjem evropskih standarda krenuti u neku svjetliju budućnost u kojoj ćemo se sjećati prošlosti samo kako bismo naučili da je nikada više ne ponavljamo u onom obliku kakva nam se desila 90. godina. To svakako trebamo pozdraviti. Trebamo se zaista potruditi da sve one standarde Evropske unije koji su postavljeni u pristupnom putu kroz različita poglavlja otvorimo, da sve te standarde usvojimo i onda da se priključimo porodici najrazvijenijih država Evrope. Evrope koja će, nadamo se, biti puno ujedinjenija, integrisanija i za život običnog čovjeka pogodnija nego što je i ova danas.